Od 2900 radnika, koliko ih broje rudnici Mrkog uglja Banovići, danas je njih 60 dobilo plakete za doprinos i na taj način izražena im je posebna zahvalnost za nesebičan trud i zalaganje u radu. Pa ovo priznanje meni puno znači. 34 godine sam već u rudniku. Ovo priznanje nije samo moje, ovo je priznanje mojih kolega gdje sam zaposlen. Radim kao prvi kopač na pripremi i dobivanju uglja i radim evo 11. kalendarska godina u podzemnoj eksploataciji na Širokom čelu. U zadnje dvije godine imamo i mehanizovano Široko čelo, što nam je omogućilo lakši rad i sigurniji. Povodom Dana rudara Federacije Bosne i Hercegovine, rudnici Mrkog uglja Banovići danas su upriličili svečanu sjednicu nadzornog odbora i uprave društva. Nakon svečane sjednice održan je i kulturno-zabavni program te položeno cvijeće na spomen obilježja. Rudarima je čestitke uputio i premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić. Svakako da je rudnik Banović i ranije, evo, u narednom periodu očekuje se da on bude okosnica i motor privrednog rada Tuzlanskog kantona, raduju najave novih investicija, novih planova, svi znamo što to znači, nove investicije znači nova radna mjesta i mi kao vlada ćemo imati punu podršku svim projektima koje rudnik Banović u tom smislu realizira, to su prije svega projekt termoelektrane, projekat cementare, projekat novog kamenoloma, odnosno proizvodnja gipsa. Generalni direktor ovog preduzeća Munever Čergić ističe da se ovaj dan obilježava na tradicionalan način, kao i prethodnih godina, odnosno sportskim igrama, predstavama i drugim manifestacijama. Svih ovih godina uposlenici rudnika Mrkog uglja Banovići svojim pozitivnim poslovanjem kraj godine dočekuju zadovoljni i spremni za narednu godinu. Uspjeli smo nekako da izvučemo stvar do kraja i da planovi budu ostvareni. Očekujemo negdje oko 2 milijuna pozitivnog poslovanja, uredno izmirene sve obaveze prema radnicima, državi, prema dobavljačima. Rudnici Mrkog uglja Banovići jedini su rudnik u Federaciji Bosne i Hercegovine koji već 12 godina za redom posluje pozitivno. Misiju i viziju ovog rudnika odražava znači jedno integralno jedinstvo, znači integralno jedinstvo rukovodstva, poslovodstva, radnika i cjelokupne politike, zbog toga što su to domaći kadrovi koji rade, žive i egzistiraju ovdje na ovoj opštini, vole ovu opštinu i zbog toga ostavljaju iza sebe mlađim, ja bih rekao, generacijama jedan i ekonomski i tehničko-tehnološki napredak. Za sutra i 21. decembra predviđena je tradicionalna rudarska zabava, večernji kulturno-zabavni program za građane Banovića, koji će biti obilježen prigodnim vatrometom kao završni čin decembarskog slavlja.